ako si bio sveća u nečijoj ruci. Ako je samo osvetlila neku tamu, dobro je. Ako si bio sam, ako si bila sama, ako ste pružili ruke jedno drugom, ako si bio pesnik samo jedne pesme i ako je tu pesmu zavoleo neki čovek, dobro je. Ako si bio urlik i bol ako si bio, ako je taj krik i bol tuđe ublažio urlike, ako si bio kamen u nečijoj šaci, ako je njime dohvatila neku daljinu, ako si bio cvet, ako si bio mladost, ako si i njime obradovao nečije oko, ako si išao glave uvučene u ramena, pa si je uspravio odjednom, makar sa strahom, dobro je. Mira Alečković.